A i u nastavku govorimo o aktuelnim temama. Danas zasjeda Vijeće sigurnosti UN-a. Očekuje se razmatranje izvještaja visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita i vlada Republike Srpske uputila je Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija svoj izvještaj o ovoj, ali i drugim aktuelnim temama. Razgovaramo sa Nenadom Stevandićem, predsjednikom Narodne skupštine Republike Srpske. Gospodine Stevandiću, dobar dan i dobrodošli u program Radio Televizije Bosne i Hercegovine. Dobar dan, srdačan pozdrav. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini u izvještaju upućenom UN-u navodi da naša zemlja nije u potpunosti iskoristila inicijativu za ubrzanu evropsku integraciju. Kritikovao je vlasti Republike Srpske da podrivaju državu i njene institucije. Vaš komentar na ovaj izvještaj. Pa prvo, tragikomično je da osoba koja nema potvrdu Saveta bezbjednosti, kao što su joj imali svi drugi visoki predstavnici, šalje svoje izvještaje tom istom Savetu bezbjednosti. To samo po sebi, da kažemo, dovoljno govori koliko se ozbiljno taj izvještaj može tretirati. Ali ako ga posmatramo sa neke druge dimenzije, možemo reći da je on pristrasan i da je on napravio da visoki predstavnik se opredijelio za jednu od strana u Bosni i Hercegovini, jer u Bosni i Hercegovini postoje strane. Bosnu i Hercegovinu su napravile te strane, Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine. Te strane su potpisnici Dejtonskog sporazuma, Republika Srpska preko tadašnje Savezne Republike Jugoslavije, a Federacija preko MH Federacije koja je formirana u Vašingtonu. Te strane su potpisale sve anekse, Republika Srpska je potpisala i anekse koji se temelje na tome da se saglasnost strana traži za imenovanje visokog predstavnika. I naravno, ako visoki predstavnik nije htio da ima saglasnost tih strana i da djeluje bez mandata Saveta bezbjednosti, onda je logično da će se prema toj strani koja ga osporava odnositi osvetnički. Ali da vas pitam, ovo je nekoliko puta se već desilo i da li je Bosna i Hercegovina bila bolja poslije izvještaja visokog predstavnika, bez obzira što mi smatramo da je on neformalan, jer on nema legitimitet ili da ga federacija smatra legitimnim. Je li nam bilo bolje poslije? Nije. Jesmo živjeli poslije bolje? Nismo. Jesmo svi šta dogovorili? Nismo. Ne možemo se dogovoriti sa visokim predstavnikom, nego se moramo dogovoriti međusobno. Dok se god ne dogovorimo međusobno, ti ljudi koji se nazivaju visokom predstavnikom imaju velike plate, će egzistirati samo na našim podjelama. Jedno vreme su, kao što znate, bili isključivo probošnjačka varijanta, onda su pomagali Hrvatima oko izbornog zakona, onda su kasnije izazvali bijes u federaciji oko toga kako se zove, kako tretiraju jednako, ne znam, neke više funkcionare Republike Srpske i Aliju Izetbegovića, a sada ponovo kupuju svoju poziciju među Bošnjacima tako što će pohvaliti njihovog najvećeg ekstremistu, gospodina Bećirevića, usmjeriti se protiv Republike Srpske jer je to u Sarajevu uvijek toplo prihvaćeno. Tako da koristi od visokog predstavnika nema. Ni u smislu pomirenja i saradnje među narodima, ni u smislu ekonomskog napretka, ni u smislu napretka na putu Evropskoj uniji. Nikakvu korist nismo vidjeli od toga. Jedina je korist da se sami dogovorimo i to će nas riješiti, da kažemo, i problema koje imamo, a u tome, da kažemo, imovina je centralno pitanje zato što su ga oni postavili kao centralno pitanje. Dok nije postavljeno kao tako i dok nije pokušano da se problematizuje vlasništvo entiteta, to uopšte nije bio neki razdor, niti kamen spoticanja. Gospodine Stevandiću, kako možete reći da je Bećirović ekstremista? On je član predsjedništva, odnosno u ovom trenutku predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Pa zato što iznosi ekstremne političke stavove koji su puni srbofobije i negativnog odnosa prema Republici Srpskoj. Zato što krši osnovne postulate Dejtonskog sporazuma i što krši pravilnik po kome funkcionuje predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Da biste iznosili nešto u ime Bosne i Hercegovine u Savetu bezbjednosti i govorili, morate imati konsenzus sva tri člana predsjedništva. Sve u Bosni i Hercegovini što se radi mora imati konsenzus
naroda i entiteta. Nikada taj konsenzus gospodin Bećirević nije imao kada je iznosio bilo kakve stavove koji su uvijek privatne prirode ili stav jednog člana predsjedništva, a on se lažno predstavlja u ime Bosne i Hercegovine. To rade samo ekstremisti. Nikada Željka Cvijanović to nije učinila, nikada nije uzimala sebi za pravo da ona govori nešto o Federaciji Bosne i Hercegovine, što nije usaglašeno sa drugim članovima predsjedništva, a on govori stalno negativno u Republici Srpskoj bez ikakvog usaglašavanja sa predstavnikom iz Republike Srpske. To se svuda u svijetu zove ekstremizam, samo se kod nas zove politika. Visoki predstavnik u izvještaju govori o rezultatima mjera očuvanja integriteta kroz izmjene izbornog zakona koje je uveo svojom odlukom. Predsjednik HDZ-a Dragan Čović najavljuje da će rješavanje ovog pitanja sada biti intenzivirano. Kako vi to komentarišete? Pa da vidimo je li šta riješeno od tog integriteta ovim izborima. Je li riješeno to pravo legitimnog predstavljanja na koje se poziva HDZ i na kojem insistira Dragan Čović? Jesu li riješeni odnosi u federaciji vezano za domove naroda gdje se ljudi lažno predstavljaju kao Srbi i popunjavaju ta mjesta? Je li šta riješeno? Ništa nije riješeno tim izbornim zakonom, samo se stvari guraju pod tepih, a jedino što je riješeno, riješene su plate tih visokih funkcionera i takozvani visokih predstavnika, to je uvijek sve riješeno. A u Bosni i Hercegovini ništa nije riješeno. Evo, ranije ste rekli da je potrebno da se međusobno dogovorite. Evo, kada je moguće da dođe do tog međusobnog dogovora političara u Bosni i Hercegovini bez bilo, recimo, kakvog miješanja drugih aktera? Prvo, potrebno je da imamo neko identitetsko prepoznavanje unutar Bosne i Hercegovine, što se još uvijek nije desilo. Nema toga identitetskog osnova, jer stalno slušamo strance, a ne slušamo se međusobno. Mi smo se u Laktašima bili sve dogovorili, i oko evropskog puta, i oko imovine, i oko zakona o Ustavnom sudu, oko svih tih stvari koje su kamen spoticanje, i na tom kamenju spoticanja upravo egzistiraju oni koji imaju veliki upliv u politiku u Bosni i Hercegovini. Oni to rade u ime svojih zemalja i svojih geopolitičkih interesa ili čak i nekih ličnih, na što imaju potpuno pravo, ali samo naivni ljudi misle da će se Bosna i Hercegovina ustabiliti tako što ispunjava tuđe geopolitičke interese, tako što se suprotstavlja svojim komšijama, sunarodnicima ili pripadnicima drugih naroda i entiteta. Dakle, taj dogovor je očito rezultat nedovoljnog sazrijevanja, po meni, bošnjačke elite i stalnom podilazenju, da kažemo, geopolitičkim projektima izvan Bosne i Hercegovine, od kojih traže podršku da bi ratovali prvo politički, a sutra ko zna kako, protiv svojih komšija, protiv svojih, da kažemo, saplemenika ili naroda sa kojima žive ovdje vjekovima. I entiteta, naravno, koji su regulisani decijskim sporazumom. I vlada Republike Srpske uputila je svoj izvještaj u Ujedinjenim nacijama. A šta je fokus izvještaja? Mogu se da vidite da vlada Republike Srpske nikada nije napisala ni jednu ružnu riječ ni o Bošnjacima, ni o Federaciji Bosne i Hercegovine, ni protiv jednog kantona, niti Brčko distrikta. I da je to upravo suprotno od onoga što radi Kristijan Šmit i od onoga što stalno plasiraju Bećirović i u nešto manjem omjeru, u stvari manje često gospodin Komšić. Znači, vlada Republike Srpske se zalaže za identifikaciju vlasništva entiteta koje je regulisano Dejtonskim sporazumom, jer tamo nema ni slova o imovini Bosne i Hercegovine i tamo piše da sve što nije vlasništvo Bosne i Hercegovine, vlasništvo entiteta, a vlasništvo Bosne i Hercegovine nije definisano. Tako da je u entitetima definisano, kao što znate, imovina Republike Srpske je uknjižena sa blizu 98%, i to se ne može mijenjati i mi temeljimo svoja prava na odbrani onoga što nam pripada, a ne na ugrožavanju ili otimanju nešto od Federacije Bosne i Hercegovine. Kada bi mi imali nekakvu namjeru da destabilišemo, mi bismo tražili da se formira poseban, recimo, kanton od Drvara, Petrovca, Grahova i ovoga, kako se zove, Drvara, Petrovca, Grahova i Glamoča. Jer ako imaju i bošnjački kantoni sa bošnjačkom većinom i kantoni sa, kako se zove, hrvatskom većinom, zašto ne bi bio neki sa srpskom većinom? Zašto je tu jedan grad, jedan deo Drvara izdvojen i prebacen, da kažemo, u bihaćki kanton, Bosanski Petrovac također prebačen u bihaćki kanton, razbijene te prirodne cjeline, a onda Drvar, Glamoč i Grahovo u livanski kanton?
da se razbije, da kažemo, ta kohezija koju je taj narod od vajkada imao u ta četiri grada. Znači, ali mi eto nismo to radili, nismo poticali nikakve ekstremističke politike, nego smo pokušali tim građanima da omogućimo da ono što im bude uskraćeno u tim kantonima dobiju u Republici Srpskoj od zdravstvene zaštite ili socijalnih davanja i pomaganja, ili na kraju krajeva pomaganja, evo vi znate da se uplaćuje stalno u budžete tih opština kada imaju problem, da je Republika Srbija to također radila preko Međudržavnog komiteta Republike Srpske i Srbije i zajedničkih savjeta vlada i skupština, da je tako napravljena i fabrika Jumko od koje ima koristi i budžet federacije, a ne samo opština Drvar. I uvijek smo bili na tim projektima koje na kraju krajeva nešto ljudima rješavaju i pomažu, a ne usmjeravaju ih jedni protiv drugih. Evo, još uvijek je aktualna tema izvještaj Evropske komisije, još uvijek se to komentariše. U tom izvještaju naglašen je ograničen napredak u rješavanju reformskih zakona. Republika Srpska, između ostalih, označena je kao kočničar. Kako odblokirati ovaj zastoj? Republika Srpska u narednih nekoliko mjeseci otvara dvije velike evropske fabrike. Dakle, ni nikakav kočničar. Pre će biti da je predvodnik. Riječ je o tome da nas neopravdano drže u ruskoj čekaonici i da kolege u federaciji nemaju dovoljno hrabrosti da zajedno sa nama to upozore kolege iz Evropske unije. Po ugovoru o pridruživanju, član 2 stav 4, piše da se sve države primaju sa svojim specifičnostima. I mnogo bi bilo pametnije i bolje da se Bosna i Hercegovina već do sada primila u Evropsku uniju sa svim svojim specifičnostima, a ne da se u njoj stalno potiču podjele rasprave i onda se ona optužuje da nije na evropskom putu. Čak i na našim neslaganjima se ne može primijetiti da postoje neki sukobi. Međuentitetska linija između Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine nije imala incidenata gotovo 20 godina. Niti je bilo naoružanih ljudi, niti svađa, niti tuča. A recimo, međuentitetska linija na Kipru, između Turske i Grčkog Kipra, postoje tri naoružane formacije, kiparski Grci, kiparski Turci, međunarodne snage, svi sa metkom u cijevi, a Kipar je u Evropskoj uniji. Mi treba da smognemo snage, jer od Evropske unije tražimo da nas brže primi, da nas ne drži u čekaonici, da smo onda podložni na razne vrste zavađanja sa strane, sa bilo koje strane, i da tu moramo da imamo dovoljno hrabrosti, a ne da podilazimo nekim, da kažemo, geopolitičkim interesima tako što ćemo klevetati svoje komšije ili navlačiti, da kažemo, nevolju na čitavu Bosnu i Hercegovinu optužujući jedan njen deo. Evo, pominjete da ne bismo trebali biti na čekanju kada je u pitanju ulazak u Evropsku uniju. Kako gledate na BRICS? Ako evo imate ovakav stav, dakle, da nam je mjesto u Evropskoj uniji, vidjeli smo da je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik bio na BRICS-u i da ga zagovara. Može li jedno i drugo povaditi? Jako je dobro naravno da može. Jako je dobro pokazati da imate alternativu. Kao što je danas, kad nešto kupujete ili vam proizvodnja od nečega zavisi, pokazati jednom dobavljaču da on nije jedini koji možda vas ucijenjuje, blokira i da ima monopol. Tako će vjerovatno BRICS je tek u razvoju, rano je govoriti o njegovoj snazi, ali snaga pojedinačnih ekonomija članova BRICS-a je veća od snage ekonomija G7 grupe najrazvenijih 7 zemalja. Dakle, tu su stvari se promijenile na svjetskoj sceni. Naše je da nemamo loše odnose ni sa jednim ni sa drugim i zato mislim da je dobro što je gospodin Dodik bio na zasjedanju kao gost, zato što će sutra možda neka banka BRICS-a drugačije se postaviti i sa kamatnim stopama i sa rokovima i sa uslovima, a u ostalom vi dobro znate da kineske i ruske kompanije već odavno investiraju u, kako se zove, Bosni i Hercegovini. Vi znate da Kinezi grade i pruge i puteve, da su izgradili jedinu ekološku termoelektranu u Stanarima po evropskim standardima i da ta struja se izvozi u Evropu. Tako da oni faktički su već tu, funkcionišu. A kada će to biti, da kažemo, nešto u smislu da imaju neki zajednički međudržavni komitet zemalja BRICS-a koji će tu centralnu njihovu BRICS banku koju formiraju ili neku valutu regulisati vlastitim odlukama i ponuditi im i drugim zemljama u razvoju, to je pitanje vremena. Ali to će se sigurno brzo desiti i ne znam zašto mi ne bismo na osnovu toga tražili jeftinije kredite sa zapada ili još jeftinije iz istoka i pokazali da smo ljudi koji imaju alternativu, a ne zavise samo od jednih koji time što zavise od jednih mogu da ih ucijenjuju.
NATO put, najavljeno je da će uskoro na vijeću ministara biti usvojen program reformi za 2023. godinu. Je li deblokiran put u NATO jer su dužnosnici SNSD-a dali zeleno svjetlo? Ja nisam čuo da su dali zeleno svjetlo. 2004. godine Narodna skupština Republike Srpske je glasala o rezoluciji da se priključimo NATO paktu, što se nije desilo. A 2006. i 2007. su postojali odluke predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dakle, tada su svi bili saglasni i parlament i to. Onda se desila 2017. godina, Narodna skupština Republike Srpske stavila van snage tu rezoluciju i izglasala drugu o vojnoj neutralnosti. Samim tim, to su priznali kolege iz NATO pakta i kolege partneri iz federacije, za pristupanje NATO savezu potrebno je doneti nove odluke. Te nove odluke se temelje na nekoliko, da kažemo, nivoa. Prvo, imate članove predsjedništva koji treba da donesu novu odluku i sigurno je da Željka Cvijanović neće doneti takvu odluku bez saglasnosti Narodne skupštine koje sada nema i da ako bude preglasana će uložiti veto. Sa druge strane, ukoliko se to bude dešavalo u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, također Republika Srpska može preko entitetskog načina glasanja da ne dozvoli ono što je van njenih interesa. Mi prilikom toga ne pozivamo da se ide u neki drugi vojni savez i nismo anti-NATO organizacija, nego smo ljudi koji misle da je vojna neutralnost i politička nezavisnost najbolji put za budućnost Bosne i Hercegovine i najbolja prevencija naših međusobnih sukoba. Tako da, kao što piše u programu reformi, kao što je pisalo ranije, sve vezano za NATO integracije zahtjeva nove odluke. A nove odluke sam upravo naveo kako se donose. Evo, pošto ste rekli da niste čuli, samo da podsjetim da je zamjenik ministra Aleksandar Goganović rekao da je dogovor na komisiji, da njemu nije nikakav ovo problem. A u izvještaju Evropske komisije se traži od vlasti Republike Srpske da poštuje odluke Ustavnog suda. Nijedna komisija nijednog nivoa, ne. Molim? Pa nijedna komisija nije veća od parlamenata, parlamentarne skupštine i članova predsjednika. Ne, da su se dogovorili o programu reformi. Da, program reformi je nešto sasvim drugo. To je nešto mnogo niže stepen od pristupanju bilo čemu. Da. Evo da se, dakle, vratimo i ovim program, drugim... Program reformi nije program pristupanja u redu. U izvještaju Evropske komisije se traži od vlasti Republike Srpske da poštuje odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Zašto ne poštujete odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine? To ste pitanje trebali da postavite prvo onima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Najmanja odluka Ustavnog suda je sporno što se tiče nas iz Republike Srpske i ne pada nam na pamet da mi jedini poštujemo te odluke Ustavnog suda ako imamo odluke parlamenta da se ne primjenjuju zato što nisu u skladu sa... Postavljali smo to pitanje i ljudima iz Federacije Bosne i Hercegovine. Evo vidite, recimo, zakon o šumama iz Federacije Bosne i Hercegovine je proglašen neustavnim 2009. godine, a ovo je 2024. godina. Znači, 15 godina su sva imenovanja, obračuni, plate, apsolutno nezakonisti. Je li je u tih 15 godina neka ambasada prozvala rukovodstvo federacije, jesu li nekom uveli sankcije, je li visoki predstavnik koristio neka svoja ovlaštenja da promijene taj zakon? Nije. Pa što mislite da smo mi toliko naivni da ćemo mi imati ove pro forme odluke koje ne moraju da se poštuju u federaciji, a drugo isto takve odluke koje moraju da se poštuju u Republici Srpskoj jer ćete nas kažnjavati. Ma ne pada nam na pamet, ravnopravnost se temelji na tome da što ne vrijedi u jednom, ne vrijedi ni u drugom entitetu. Ali evo, visoki predstavnik tome, je kritikovao i vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine zašto ne provode odluke Ustavnog suda. On za nas nije visoki predstavnik, a vlasti u Federaciji za koje jeste visoki predstavnik, nek se o tome, da kažemo, sa njim dogovore. Evo, da se vratimo vama, jeste vi nadležni za provedbu u Republici Srpskoj? Čega provedbu? Za provedbu odluka Ustavnog suda. U Republici Srpskoj ne postoji provedba bilo kojeg suda za koje je nadležan jedan čovjek. A zato su svi obavezni da poštuju odluke institucija. Evo, kada je u pitanju prijedlog zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, kako do dogovora? Pa, prijedlog je odličan, može se poboljšati amandmanima, ali
ja sam ranije sam to jako lijepo objašnjavao. Znači, u Bosni i Hercegovini se zasniva na konsenzusu tri naroda i dva entiteta. I sve funkcioniše tako što ono što se dogovorimo, provodimo, što ne možemo da se dogovorimo, stavimo van, da kažemo, polja i vidokruga da nam ne stvara probleme u funkcionisanju. Jedino mjesto koje se sastoji iz dva dijela, gdje se ne poštuju, da kažemo, ti osnovni postulati funkcionisanja Bosne i Hercegovine, saglasnost entiteta i naroda, je Kancelarija visokog predstavnika i Ustavni sud. I jedno i drugo su problematični iz razloga što u Kancelariji visokog predstavnika nema formalnog imenovanja od strane Saveta bezbjednosti za gospodina Šmita, a Ustavni sud, kao što znate, je delegitimisan jer je sam mijenjao svoja pravila i jer su sudije iz Republike Srpske podnijela ostavke i izašla iz sastava Ustavnog suda, tako da on nema ni tu vrstu legaliteta. Prema tome, ne može se funkcionisati van dejtonskih principa. Ne može se funkcionisati van toga da je potrebna saglasnost naroda i entiteta, jer je tako nastala Bosna i Hercegovina sporazumom naroda i entiteta. Tako je potpisan dejtonski sporazum, tako su potpisani svi njegovi aneksi. Za sve su bili saglasni naroda i entiteti. Kada toga nemate, imate krizu. I proizvodnja krize je uvijek počinjala ili odlukama visokog predstavnika, čak i onoga koji je imao legitimitet, a nije poštovao postulate dejtonskog sporazuma, ili Ustavnog suda koji je djelovao, da kaže, van te saglasnosti naroda i entiteta. Znači, nijednu krizu nismo izazvali međusobno u odnosima Republika Srpska i Federacija, odluke vlade, parlamenata. Sve su te krize bile posljedice ove dve institucije koje ne djeluju po šemi dejtonskog sporazuma saglasnosti naroda i entiteta. Evo, američki izbori, šta vi očekujete od ishoda ovih izbora za Bosnu i Hercegovinu? Očekujete li možda promjenu politike prema sankcijama nakon izbora? Pa ja zaista ne znam kakva će biti američka spoljna politika, zato što ne znamo ko će biti u administraciji, u novoj administraciji. Činjenica da ova administracija neće ostati, da i gospođa Harris i gospodin Trump imaju namjeru da nešto mijenjaju. A također, Trump ima tu prednost što je konzistentniji političar sa više brige za američke građane i američke interese u američkoj privredi, a manje za ratove. U svom mandatu, kada je bio predsjednik, on je pogasio nekih 12-13 svjetskih sukoba, pacifikovao sve i bilo je puno mira na planeti. Njegovim odlaskom počela je era Bidenove administracije koju on nije u svom mandatu uspio ni da skloni, koji su počeli mnogo ratova. Sada ti ratovi prijete, da kažemo, svjetskom miru, prijete nuklearnom katastrofom. I činjenica je da to ta administracija na koju se oslanja gospođa Harris, da je to i stvorila ta administracija i zato je Trump u nekoj vrsti prednosti, jer se u njega gleda kao čovjeka koji bi brzo završio sukobe i u Gazi i u Ukrajini, zato što ti sukobi mogu da dovedu do svjetskog rata. To je, da kažemo, neki stav intelektualaca. A sa druge strane, postoji taj vojno-industrijski kompleks, postoji i ona duboka država i oni su oslonjeni uglavnom na Demokratsku stranku, tako da će to biti jedna teška borba. Evo i za kraj samo da se vratimo. Ono što bi bilo bolje za sve je... Može za kraj, evo još jedno pitanje. Domaće zastupnici Narodne skupštine Republike Srpske bi u ponedjeljak trebalo da se izjasne o prijedlogu zakona, o dopuni zakona o upotrebi zastave, grba i himne. Podsjetiti upotrebu ovih obilježja prije 18 godina van upotrebe je stavio Ustavni sud Bosne i Hercegovine, ponovo nepoštivanje odluka Ustavnog suda BiH. I hoće li evo proći? Pa to je suštinski netačno što ste rekli. Pa naravno da će proći. To su tada bili jedini simboli. Poslije toga su ustanovljeni grb, amblem i himna, koji su postali simbolima koje prihvataju svi. A mi sada uvodimo pravo na odnosnu kulturno-istorijskog naslijeđa da se koriste i drugi simboli. Ti drugi simboli su stariji od rata u Bosni i Hercegovini, stariji od stvaranja Bosne i Hercegovine i Dejtonske i Socijalističke federativne republike. Oni su iz 1176. Po tim simbolima Nemanjić, kog je bila i najveća afirmacija bošnjačkog naroda u doba Kraljevine Jugoslavije, kada su se prvi put tako izjašnjavali, imali slobodu vjeroispovijesti, završavali fakultete, imali na grbu Nemanjićkog dodatka polumjeseca,
Prema tome, to nisu simboli koji se mogu vezati samo za epohe u Republici Srpskoj, nego su mnogo stariji i predstavljaju identitet jednog naroda. Niko nema pravo da negira bilo koji identitet bilo kojeg naroda, tako da će to oslonjeni na tu identitetsku, kulturološku varijantu i dobiti samo svoje pravde, pravo upotreba. Vi kao što znate, ja nosim grb Nemanjića, on nije nigdje zabranjen. Mi njega možemo da koristimo na svakom ćošku u Republici Srpskoj, samo nemamo pravo da ga koristimo u institucijama. Da li je vama normalno da nešto što je dozvoljeno u 99% u Republici Srpskoj da je zabranjeno u 1%? Znači, naravno da nije i naravno da to nikoga ne vređa. To je samo bio povod da se neki političari koji nemaju dovoljno, da kažemo, ni formalnog, ni neformalnog obrazovanja, ni empatije za međusobne odnose, od svega toga naprave, da kažemo, nekakvu famu. Ali formulacija u zakonu je takva da neće biti ostvoren ni sa jedne strane, jer to nije jedini grb Republike Srpske i neće niko biti prinuđen da ga koristi. On će imati pravo korištenja, tako da to je nama Srbima prihvatljivo. Mi sa tim čuvamo svoj identitet, a ne vređamo druge narode. Od svega toga neko pokušava da napravi neku novu ekstremističku priču i neće uspjeti. Gospodine Stevandiću, hvala vam na vašem vremenu. Gost BHT1 uživo bio je Nenad Stevandić, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske.